بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. Nakon zahvala Allahu Đelešanu i donošenja salavata na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, Allaha Đelešanu molim da nas zajedno s našim voljenim, zajedno sa šahidima i svima onima koji su branili našu domovinu od agresije, zajedno sa vakifima i hizmećarima ovog mešdžida i umeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Allaha Đelešanu uvede u dženecke bašće, dženecke perivoje. Draga braćo, cijenjene sestre i majke, dragi džemate Tabaškog mešdžida, na samom početku sebe i vas volio bih podsjetiti na hadis koji predstavlja srž islama, koji predstavlja trećinu znanja i hadis kojim su brojni učenjaci počinjali pisanje svojih dijela. A on glasi: innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Doista se dijela sude po namjerama i svakom čovjeku pripada ono što je on nanijeti, ono što je naumio. Slušajući ovaj hadis, već osjetimo i vidimo da svako dijelo koje mi zapravo uradimo ima adresu gdje ono putuje. Ako je adresa našeg dijela ovo zemaljska korist radi ljudi, ono brzo dođe do svoje adrese i tu gubi svoj trag. Međutim, ako zanijetimo da je nešto u ime Allaha, onda je to nešto vječno. Onda je to dijelo koje će nam stići i vratiti se u onom trenutku kad nam bude ono najpotrebnije. Posmatrajući nijet, brojni učenjaci su rekli da je zapravo sam nijet važniji i vrijedniji od samog dijela. Pa znamo s jedne strane da nas Allah sačuva situacije i primjera ljudi koji su mnogo žrtvovali na putu činjenja dobrih dijela. Postali su šehidi, postali su vakifi, hafizi, velika dijela. Ali su im bila ništavna i čak su im bila sebeb da propadnu. Pa je s njima potpaljen džehennem. A s druge strane, ako insan želi da njegovo djelo uspije, da njegovo djelo ima težinu, da njegove riječi imaju težinu, kažu učenjaci, nek to djelo, nek ta rečenica, nek joj prijethodi dobar nijet. I onda Ibn Tajmije kaže, jedno dobro djelo koje Allah Želešanu u Kabuli može biti sebebom da nam Allah Želešanu oprosti sve naše velike grijehe. Poznat nam je hadis kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je vidio čovjeka koji se šeće džennetom radi sitnog djela u našim očima. Pa šta je on uradio? Kaže, slomio je neku granu koja je smetala ljudima da prolaze i sebebom toga Allah Dželešanuhu ga uveo u džennet. I evo, podsjećamo se na samom početku koliko je nijet bitan. I ne samo da je nijet bitan, podsjećamo se kako još nije kasno da uradimo dobro djelo. Mi kad ovako pogledamo naša dobra djela, insan će doći na sudnji dan s dosta dijela. Ali ona dijela koja nisu urađena u ime Allaha će reći, idite tamo onima radi koji ste uradili ta dobra dijela. Jesi li ti lijepo učio Kur'an kako bi drugi rekli kako lijepo učiš? Idi tim drugim ljudima, nek ti oni danu nagradu. I onda ćemo, mnogi će vidjeti da nemaju puno ibadeta, da nemaju puno dijela koja mogu naplatiti. I doista moramo se zapitati da li imamo mi neko dobro dijelo. Pa makar jedno, jesmo sigurni da smo ga uradili u ime Allaha? Jesmo koliko toliko svjesni da je on bio čistog nijeta? I onda insan bude tužan kad vidi koliko je vremena proveo ibadetima, a nije razmišljao o nijetu. Zaboravi na nijet. Ali ne smijemo biti tužni, ne smijemo očajavati iz razloga što su vrata pokajanja, što su vrata činjenja dobrih dijela još otvorena. Ne znamo koliko još dugo. I bez obzira koliko imamo grijeha u našim životnim torbama, i dalje imamo priliku da učinimo to neko dobro djelo ime Allaha. Ja molim Allaha iskreno da ovaj naš dolazak ovdje noćas, da ovo što evo slušamo, neke stvari koje možda sve znamo što ćemo čuti, što se ponavljaju, ali molim Allaha da ovo vrijeme koje je ovdje bude naše vrijeme koje smo isključivo u ime Allaha proveli na njegovom putu. Ono što je bitno u pogledu nijeta, iako nije tema noćas halki hadisa, je to da za nijet kažu da je to tiđaretul
ulema, da je to, kaže, trgovina učenjaka, učenih ljudi. Jer oni su svjesni šta je nijet, koliko je on bitan. I ono što bi bila možda dobra ideja, evo na samom početku, pa da razmislimo ako ništa o tome, pošto evo sad živimo u eri pametnih mobitela, pametnih satova, sebi možda stavimo neki podsjetnik izutra kad nas budi alarm, možda pred namaz, svaki sat, svako pola sata, da nam dođe podsjetnik i kaže, e, razmisli o svom nijetu. Jer, kažu, razlika između običnih ljudi i evlija, Allahovi prijatelja, koji su dostigli najveće mekame, najveće stepene u odgoju svoje duše, nije, kažu, u brojnosti dijela, nego, kažu, upravo u nijetu. Zato što evlija, zato što Allahov prijatelj svako svoje dijelo radi sa iskrenim nijetom. Pa on i kad spava zanijeti da ide odmoriti. On kad ide na posao zanijeti. On kad kupuje poklon svom supružniku zanijeti. I onda uz Božju pomoć to su sve velika dijela. A znamo da šta ulema kaže, nijedno dijelo nije malo ako ga Allah svojom milošću ukabuli. Hvala Allahu dželešanuhu, evo što nas je opet počastio da imamo priliku da zarađujemo sevap što nas je uputio, da budemo ovdje noćas, jer smo ovdje samo njegovom uputom i njegovom milošću. Nije to što smo mi to nešto zaslužili, što smo mi nešto dobri. Mogli smo biti na mjestima koja su i tekako loša. Ali Allah nam se smilovao i evo pozvao nas da budemo ovdje u njegovoj kući. Ono što nam može biti motiv da nastavimo dolaziti na ovakva mjesta gdje se spominje Allah dželešanuhu je savjet Lukmana koji govori svom sinu, o sinčiću moj, idi, odlazi i budi na mjestima gdje se spominje Allah, gdje se zikrullah čini. Jer kaže, ako si učen, koristit će ti to tvoje znanje. Ako si neznalica, podučit će ti. I kaže opet ono možda najvažnije, možda Allah dželešanuhu spusti svoju milost na to sjelo, pa si ti okoristiš. A s druge strane, sinčiću moj, bježi od sjela gdje se ne spominje Allah. Jer kaže, ako si učen, ništa ti tvoje znanje neće koristiti. Ako si neznalica, samo će se još više povećati tvoje neznanje. I ono što je možda najopasnije, možda Allah dželešanu uspusti svoju srdžbu na to sjelo, pa i ti budeš zahvaćen tom srdžbom. Allah dželešanu molim da nam podari istikame, da nam podari ustrajnost u dolaženju na ovo mjesto, jer kažu, najveću počast koju može imati insan na ovom svijetu, najveću blagodat je da mu Allah dželešanu podari istikame. Ustrajnost u činjenju nekog djela. Ono što je poznato je da se nalazimo u mjesecu Rebiul Evelu i evo već nekako izmiče nam taj mjesec i osjećam potrebu da spomenemo par rečenica u pogledu tog mjeseca. Iako to nije jedan od Ešhuri Hurum, nije to jedan od svetih mjeseci, ipak je to mjesec u kome se ovako kao zajednica, kao džemat, posebno evo mi Bošnjaci, intenzivnije prisjećamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Intenzivnije pričamo o njemu. Pričamo o siri, o životopisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ono što je intencija, ono što je namjera i ono što bi trebao biti cilj odlaska na razne programe u ovom mjesecu. I ne samo na te programe, nego i ovo našeg dolaska ovdje u Tabaški mesdžid, bilo bi to da oživimo tu emociju prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Da oživimo ljubav prema poslaniku, da oživimo čežnju naspram susreta s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Evo sebe prvo, a onda i sve vas pitam, kolika je naša ljubav prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem? Kolika je naša čežnja za susretom? Primjer iskrene čežnje, primjer iskrene ljubavi, leži u primjerima, naravno, ashaba i velikana. Mi tome težimo. Kaže se u primjeru Bilala Habešije, muezina poslanika. Kaže on na samrti, poslanik je selam naravno preselio prije Bilala, i Bilal Habešija na samrti i kaže njegova žena, pošto vidi da će preseliti, da su mu to zadnji trenuci, onako kako to se može čuti i kod nas, posebno kad mlađi insan treba da preseli i na trenucima je samrti, kaže teško nama, ode nam Bilal. A bilježi se, kaže, Bilal onako ozarenog lica, osmijehnut. Kaže, blago meni, blago Bilal. Ja, kaže, idem da se susretnem sa svojim voljenim, sa poslanikom Muhammedom i sa njegovim ashabima. I vidite te veličine i te blagodati koju mi muslimani imamo. Oni koji iskreno žive, oni koji imaju tu emociju u srcu.
oni momenti od kojih ljudi bježe, o kojima ne žele da razmišljaju, da pričaju, koji ih čine tužnim, depresivnim, valja preseliti muslimanima, iskrenim vjernicima, je to trenutak sreće. Jer znaju, idu poslaniku Muhammedu, idu njegovim ashabima, idu na najbolja mjesta. Pa kako onda jedan musliman da se ne raduje? Kad govorimo o ovom mjesecu Rebiju levelu, svakako mi govorimo i o raznim porukama, raznim savjetima kojim nam se počastio i podučio uzor svih svjetova, milost svih svjetova, naš odgajatelj Mustafa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I prije nego bilo koji od savjeta, poruka, spomenemo, ono što bi bilo najpotrebnije je, što se često kaže, da popijemo tu kafu sami sa sobom. Da vidimo koliko ima stvari za koje već znamo, o kojima pričamo, da bi se trebale raditi. Preporučujemo možda i drugima, sebe zaboravljamo, a mi ne radimo po tom. Je li nam možda znamo da nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da oborimo pogled, da iskazujemo poštovanje spram naših roditelja, da imamo poštovanje prema našem zdravlju, prema komšiji, prema rodbini. Brojni su hadisi, vjerovato, koje svi mi, neko jedne, neko druge zna, ali onda iz svoje slabosti, od jačine nefsa, neodgojenog, šeitan, sve se sastane i mi ne radimo po tim hadisima. Pa bi bilo najpotrebnije da prvo razmislimo ima li neki hadis za kojeg znamo, možda čak o njemu pričamo, a ne radimo po njemu. Zašto je to bitno? Pa znamo, ajde. Kad kaže Allah dželešan, vi koji vjerujete, ja helezina amenu, limete kulu ne malate falun. Kaže, pa što govorite jedno, a drugo radite? Kebore makte ne inda Allah, hente kulu malate falun. Kaže, doista Allah mrsko. Kad jedno govorite, jedno znate, a drugo vamo radite. Pa prvo da promislimo o ovom znanju koje ne prati djelo. Jer imamo i onu priču, onom Evropaninu primio islam, bilo je to jedno vrijeme aktualna priča, i kaže, kad je spoznao šta je to islam, kad je osjetio tu toplotu i svjetlost koju mu islam pruža, kaže on, zahvalan sam Allahu što sam islam spoznao i upoznao prije nego što sam upoznao muslimane. Pa zašto je to tako? Pa zato što muslimani ne znaju šta treba raditi, ali ne radi to. Zato što muslimani ono svoje znanje koje imaju ostavili su na YouTube predavanjima, ostavili su i složili na police, na rafe, u knjige. Ali tog znanja nema njihovo u njihovom životu. A šta je Aisha radijallahu ta'ala anha rekla za poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, on je bio Kur'an koji hoda, on je bio živi Kur'an. Pa šta bi mi trebali, draga braće, cijenjene sestre, majke? Pa da budemo Kur'an koji hoda. Naravno, tu je cilj, daleko. Insan slabaša ne može da pročita Kur'an, ne može da nauči sufar. Ali ima li neka brošura, knjiga, 5, 10 stranica, i da mi možemo s ponosom reći, ja sam ova brošura koja hoda. A ne taj brošura negdje složena, nismo ih možda ni pročitali, a kamo li da smo je primijenili u našem životu. Ono što je bila svakako misija poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i s ovim završavam priču o mjesecu Rebiju levelu, je bila li u temime mekarime lahlak, jeli, da usavrši, da upotpuni plemenitu čud, ahlak, moral kod ljudi. I poznato nam je kad su ashabi radijallahu ta'ala anhum dolazili kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga pitaju za pitanje za pojedinu meselu, iako su postavljali dva ista pitanja, dva različita ashaba, poslanika alejhi selam dadne im različite odgovore. Zašto? Dadne im odgovore s ono njihovim stanjima. I ulema posmatrajući ovu pojavu kaže, ako nas zanima šta bi to nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem posavjetovao, da je živ, da je tu među nama, da mu se možemo obratiti ovako direktno, kaže, samo vidite u čemu ste slabi. I znajte da vas poslanik sallallahu alejhi ve sellem posavjetovao, to mijenjajte. I ono što je onda najvažnije, onoliko koliko smo spremni da priznamo naše nedostatke, a koliko se grdno vara osoba koja smatra da nema nedostataka. I koliko smo onda spremni da to priznamo i da radimo da te nedostatke otklonimo iz našeg života, mi zapravo toliko koraka se primičemo našem uzoru, našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kad govorim evo temi halki hadisa noćas, to je odgovor jednog učenjaka kad su mu došli njegovi učenici i pitaju ga
o naš učitelju. Imamo pojavu, imamo situaciju u našim životima, čujemo znanje, čujemo dosta toga, ali ne možemo da se okoristimo to znanje. Pa vjerujem da i mi često možemo se zateći u tom stanju. Koliko puta mi muškarci posebno smo bili na džumama, toliko smo znanja čuli, a kad posmatramo iz sedmice u sedmicu, kamo sreće da bar ostajemo isti, često i nazadujemo. Pa njima ovaj učitelj odgovara, kaže, pet je razloga zašto insan ne može da se koristi od znanja. Prvi od njih je da insan nije zadovoljan na blagodatima koje uživa. Drugi je da se čovjek nekaje za grijehe koje čini. Treći je da njegovo znanje ne prati djela, ono što smo spomenuli. Četvrto, kaže da se druži s dobrim ljudima, ali ne radi ono što oni radi. I peto je, kaže, da ne uzimate pouku iz smrti vaših umrlih. Evo noćas, ovdje ćemo kroz par rečenica prokomentarisati ova prva dva. A to je zahvaljivanje Allahu Dželešanu na blagodatima i s druge strane vraćanju Allahu Dželešanu od naših grija. Kad razmišljamo o blagodatima, dragi brate, cijena, sestro, koliko je blagodati koje ti i ja uživamo? 10, 20, 100 I vjerovatno kad bi insan uzeo vremena od svog gafleta, silnog nemara, jer ne možemo od filmova, od serija, od Facebooka, od svega, ni uzeti vremena za te stvari, i sjeo i počeo na papir bilježiti šta je to sve dobro što on uživa u životu, možda bi došlo do određenog broja. 1000, 2000, 10 Shodno tome koliko je vremena uložio na brojanje. A šta nam Allah Dželešanu kaže u pogledu blagodati? Estaizu bila, wa in ta'udu ni'mat Allahi la tuhsuha. Kaže, ako biste vi pokušali nabrojati, popisati te blagodati koje uživate, ne možete u tom uspjeti. Jer je broj blagodati beskonačan, neograničen. Ne možete to prebrojati. Međutim, naravno, insan kad je raspoložen, kad vide u životu, on može više tih blagodati da osvijesti, da bude svjestan tih blagodati. Međutim, znamo da je dosta naše braće, dosta naše sestara, da smo i mi ponekad u teškim halovima. Ne ide nas na fakultetu, ne ide nas u ljubavnom životu, ne ide nas u pogledu vjeri, u pogledu porodice, brojna iskušenja, u pogledu zdravlja. I onda čovjek pomisli, pa nisam ja nešto vrijedan, ja ništa nemam u životu. Kako sam ovako siromašan? Ali i takva osoba ima bezbrojne blagodati, samo što mu je teže da spozna to. Ima tu perdu koju mu je šetan stavio u tom trenutku da on ne vidi silne blagodati oko sebe. Pa ćemo evo ovdje samo kroz tri stvari reći zašto je potrebno nama muslimanima, nama ljudima generalno, da razmišljamo o blagodatima. Prva od njih je izreka šejha Butija, da mu Allah dželešanu smiluje i podari dženet. Kaže on, blagodati su izraz ljubavi Allaha Dželešanu prema nama. Pa kaže, kako mi uzvraćamo Allaha Dželešanu tu ljubav koju nama daje? Zar se ljubav ne bi trebalo uzvratiti ljubav? Gdje su, kaže, oni koji će te blagodati koje im Allah dadne iskoristiti kao sredstvo približavanja Allaha Dželešanu? Gdje su, kaže, oni koji paze na Allahove naredbe i čuvaju se Allahovi zabrana. Damo se Allah smili. I kad govorimo o blagodatima, pa znamo onaj primjer, kaže, primjer blagodati Allaha sprem nas je kao kad mi damo poklon našoj voljenoj osobi. I onda ta voljena osoba, umjesto da nas još više zavoli, da nam uzvrati tu ljubav, ona se zagleda i zaljubi u taj poklon. Pa i mi tako. Allah nam to sve dao, ali mi od tih silnih poklona koje nam je Allah dao, nemamo kada da razmišljamo o Allahu koji nam je to sve dao. Nego se mi zaljubimo i damo sve vrijeme svoje tom obitelu, tom supružniku, tom bilo kojoj blagodati. Drugi razlog zašto bi insan trebao da razmišlja o blagodatima i da zahvaljuje Allahu Dželešanuhu na njima je ajet. Je uzvišen Allah Dželešanuhu kaže lin šekertum le zidane. Ako vi meni budete zahvaljivali, pa ja ću vam uistinu još više dati. I onda insan želi da ima više para, želi da ima bolji posao, želi da ga djeca bolje slušaju,
da ima veću bogobojaznost, da mu je iskreniji nijet, pa dragi insan, zahvali Allahu dželešanu što imaš. Jer i ovo što imamo, draga braćo, cijenjene sestre, nije to što smo mi zaslužili. I to je blagodat Allahova prema nama. Pa zahvalimo prvo na tom, a onda Allah dželešanu ne krši svoja obećanja, Allah dželešanu da ne ćeš više. I treći, ovako možda posebno inspirativan razlog zašto bi insan trebao da zahvaljuje Allahu dželešanu na blagodatima, leži u činjenici koja je to glavna misija i cilj iblisa lanetullahi alejh. To je svakako da insanu oduzme, da ga ostavi bez imana. Jer iman je jedan pasoš za džennet, i ako čovjek dođe bez imana, džaba nema pasoša, kako će u džennet? Pa i u džehennem ode, ali kako izaći opet u džennet? Nema imana u srcu. Potrebno, bar da imamo zrno gorušice. I iblis, lanetullahi alejh, naravno nastoji da nas ostavi bez imana. Međutim, kao ni blud, kao ni bilo koji drugi grije, šeitan ne kaže, hajde uradi to. Nego imamo hutuvati, imamo stepe, imamo njegove stope, koje on nama servira, mi ga pratimo i na kraju vidimo uradili grije koji nismo trebali. Pa koji je to hutuvat, koji je to, koja je to stopa, koji je to međukorak, da kažemo, ili sporedni cilj iblisa lanetullahi alejh, kad govorimo o oduzimanju imana. To je svakako da čovjeka učini, pa ne znam koju riječ da iskoristim, koja bi najbolje opisala to stanje, ali da ga učini očajnim, da ga učini tužnim, srditim, depresivnim. Jer zašto? Mi znamo kad je insan u tom stanju, nema vremena, on nema volje za životom, a kamo za činjenje dobrih djela. Iblis lanetullahi alejh je toga svjestan i zato insana nastoji da rastuži. A malo ćemo kasnije spomenuti zašto nas uspjeva, zašto on uspjeva u tome. Međutim, ukoliko budemo svjesni Allahovi blagodati, budemo razmišljali o tome, probijemo tu barijeru da mi nemamo blagodati, razmišljamo, hajde da napacim na papir šta ja tu uživam od blagodati, onda ćemo vidjeti da ta insan nema mjesta za depresiju, da nema ta insan mjesta za očaj, za srđbu, nego da ima dosta više povoda da bude zahvalan Allahu dželešanu. Kako bi insan bio što bolje svjestan blagodati, ulema nam daje jedan veoma efikasan savjet i lijek kako da to istestiramo. Pa kaže, zamislite da se probudimo samo sa onim blagodatima. Da se probudimo u onom stanju, okruženju, na kome smo tu noć prije, znači kad smo krenuli spavati, zahvalili Allahu dželešanu. Sa čim i u kakvom stanju, s kojim ljudima bi mi osvanuli. Dosta blagodati. Insan bi trebao pola noći aman provesti kad bi počeo da nabraja sve ono što je njemu bitno u životu. Ostade bez mobitela, ostade bez roditelja, ostade bez posla, bez auta, bez kuće, bez bubrega, bez... Dosta blagodati. I ono do čeg dolazimo, evo, s ovom pričom, što je lako pamtljivo i posebno bitno, je to pitanje. Evo, nećemo reći ovu noć, sinoć, koje je za nijet, koje je Allah zahvalio. Draga braćo, cijenje sestre, koliko je blagodati kojima se Allahu dželešanu nikad u svom životu nismo zahvalili. Nikad. Kako mi ljudi jedni prema drugim? Ja ću ti raditi dobro. Ako mi ne zahvališ na adekvatan način, jednom, dva put, tri put, Allah, man, nema više šta s tobom pričati, ti si nezahvalan rob. Ti si nezahvalan drug. Koliko je blagodati kojima Allahu nikad nismo zahvalili. I onda vidimo koliko imamo razloga da budemo sretni. A iblis nas čini tužni, depresivni, očajni. A nemamo mjesta za to. Druga tema i drugi razlog zašto ne možemo da se okoristimo od znanja. Su grijesi. Ono što zaboravljamo je da grijesi imaju svoje posljedice. Ne možemo tek tako uradimo grijeh, Allah će oprostiti u redu. Može Allah oprostiti. To je na Allahu, ne znamo mi. Međutim, poznato nam je kad čovjek uradi dobro djelo, kaže, ima tri radosti koje prate to dobro djelo. Pa prva radost čovjeku bude drago u tom trenutku kad uradi dobro djelo. Drago, došao u tabačke, alhamdulillah, uspio pobijeti svoju ljenost. Druga radost, kad god se sjeti tog dobrog djela, njemu drago. Drago mu valjuje nekad nekom, pomogao je nekom, dao pare, onako bi možda pojeo, ništa od tog nema, nije tu radosti. I kaže, treća radost, najveća, dođemo na sudnji dan, more grijeha. Vidimo stvarno dženet i džehennem, istina, nema više za frkanci. I kaže, tad dolazi to naše dobro djelo.
ta ćemo mu se, kaže, najviše obradovati. E, s druge strane, i grijesi imaju svoje posljedice. Ima i više. Ona koja je onako u meni bar dosta slikovita i koju bih s vama volio podijeliti ove noćas je, ta kaže da Allah Dželešanu čovjeku pokaže kako nešto dobro može biti, lijepo. I onda, zbog grijeha kojeg je učinio, Allah mu to oduzme. Koji su primjeri toga? Pa primjer, evo, pošto ima najviše studenata i učenika, Allah naredio da se odgovorno odnosimo prema vremenu. Mi griješimo. Čovjek, student, obnovi godine. Treba li njemu veća patnja i kazna od tog što on obnovio godinu, što su njegove kolege uspjeli, on tu i dalje na istom mjestu. Učenik koji nije zadovoljio prijemni, koji je dobio jedinicu zbog svog nemara, zbog grijeha. Treba li njemu veća kazna? Da imamo ozbiljnije primjere. Supružnik, Allah mu dao blagodat, ljepotu braka. On ode sa strane, uradi grijeh, izgubi povjerenje u supružnika, izgubi tu harmoniju, taj bereket u braku. Treba li njemu veća kazna? Čovjek, Allah mu dao zdravlje. Ali mi nema. Daj da jedem, daj da pijem, neću da razmišljam o to. Jes mi Allah zabranio da uništavam svoje zdravlje, ali to je malo u mojim očima. Allah ti oduzme zdravlje. Treba li tebi veća kazna? Pazite ovo. Dolazi čovjek na sudnji dan. Allah pokazuje tamo dženet. I ti vidiš gdje je tvoje mjesto u dženetu. Ali kaže, ne. Radimo malo vremena što svoje proveo. Kako je ovo malo vrijeme? Evo sad mi kad pogledamo. Ne može čovjek da raduje nekoj blagodati jer zna da će proći. Utreptaj. Kreneš na putovanje, znaš već u trenutku će biti to jučer. Ti se već vratio s putovanja. I kaže, radi tog malo vremena tamo što si proveo, ovo ti je zabranjeno. I treba li toj osobi veća kazna? Abdullah bin Mubarak u pogledu ovih grijeha kaže, nikad nisam uradio grije. Da nisam osjetio posljedicu trume. Prvo je, kaže, odmah sam osjetio posljedice odnosa sa svojom suprugom. Problemi, svađe, nesporazum, ne ispunjava tvoja očekivanja. Ni odakle. Drugo je, kaže, u pogledu stvari oko mene, u pogledu moje jahalice, auta, pokva, počinje se kvart, na poslu neki problem, ni odakle. Radi čega? Radi učinjenog grijeha. I treće, kaže, ovim stvarima u kojim moje duša, u moje srce osjeća radost. Pa čovjek stanje, klanja, samo broji koliko je puta da ne bi morao raditi sehvi, seđu, da ne morao ponovo klanjati. Pa nikakvog užitka u tom. A kaže, kakav je to užitak? Da kaže, neprijateljski vladari znaju šta musliman iskreni osjeća dok klanja, kaže, sabljama bi krenuo da vam to otmu. I dolazi tako jedan čovjek. Efendi, kaže, efendi, ja godinama radim grije. Ali ja, kaže, te posljedice grijeha uopšte ne vidim. Čak, kaže, dolazim u džamiju, nije mi to uopšte problem. Allah mene udaljava od sebe. Pa kaže, njemu vaj, efendija, te ti meni reci, kad za njih put zaplako na namazu? Pa kaže, ne sjećam se, nisam nikad. Pa kaže, tebi veća kazna od tog ne treba. Dva hadisa, evo, u pogledu toga, kaže, Aisha, radijallahu ta'ala anha, neugodnost ili tragedija koja nas zadesi, posljedica je grijeha i neće nas napustiti osim nakon pokajanja. Ibn Mađe prenosi od poslanika, kaže, čovjek bude uskraćen za neku opskrbu zbog grijeha kojeg počini. I moramo završavati, ali šta je posebno bitno u pogledu grijeha? Kako mi posmatramo te grije? I fascinantno je koliko mi relativiziramo grije. Kaže poslanik alejhi selam, primjer vjernika je. Kad posmatra svoje grijehe, on ih posmatra kao brdo koje će u svakom trenutku može pasti i uništiti ga. Nevjernik, munafik, mušica, on puhne, ode. Koliko je pogleda gdje je bilo bolje da mi nismo i danas pogledali? Riječi gdje je bilo bolje da ih nismo čuli ili rekli? Dijela gdje je bilo bolje da smo ih uradili ili da ih nismo uradili? Malo našim očima, koliko je ti mušica, mi to rastjerali sve danas, bez nikakvog problema. Ali ono da, što mislim ja, stvarno čovjeku bude neka nesvatljiv on sam. Svjestan je koliko ima grija. Ali onda ti vidiš kod nekog tamo on pije. On radi neki grije. I mi krenemo njega osuđivati. Pa kako mi možemo relativizirati? Kako mi znamo da je možda to što smo mi prepisali manji grije nego on tamo što pije ili konzumira svinjetinu ili slično to? Mi ogovaramo, Allah zabrani u Kur'anu ogovaranje, jedenje ljudskog mesa, ogovaramo bez problema na kahvi.
ali govaramo kako neko tamo vara, kako neko tamo daje mito i korupciju, kako su političari ovakvi ili onakvi. Odakle nam ta hrabrost da mi procjenjujemo koji grijeh je ovdje, koji je onda. Naši grijeh su tako mali, ali turgijestu, oh, ne do Bogu, gdje će ono uraditi. I onda, molim vas, evo, završavam i ovu temu. Koliko je grijeha tih mušica za koje se Allahu nikad nismo pokajali? Pitamo se, zašto ne možemo da se koristimo od halku? Čujemo hafizama, evo naši ovi hafizi, mladi, predavači, spominju super teme. Ne možemo da se koristimo. Pa koliko je grijeha za koje se nikad nismo pokajali? Dosta. I onda evo, to je ta priča, to je taj život nas vjernika, nas ljudi. Ide između ta dva pitanja. Koliko je blagodati na kojima se nikad nismo zahvalili i koliko je grijeha za koje se nikad nismo pokajali. Pogledajte ovo. Dva aspekta, dvije dimenzije kako se ogriješimo druge ljude. Prva od njih je kad posmatramo ljude koji su iznad nas u pogledu dunjalka, uspješnije ljude, koji imaju više znanja, bolje auto, bolju platu, više prijatelja. Čovjek kad bi nabrajao tuđe blagodati, ne može da ih prebroji. Isto kao ni svoje. Samo mi krenemo nabrajati tuđe i mi padnemo u depresiju, u očaj. Zašto mi to nemamo? A šta kaže poslanik alejhi selam? Pogledaj dunjalka. Gledaj onog ispod. Pa ćeš imati razlog za zadovoljstvo. A onda s druge strane, draga braćo, cijenjene sestre, vidimo nekog griješi. Nekog Allah iskušao i on ne može da adekvatno odgovori na to iskušenje i mi krenemo da osuđujemo. Često krenemo i da ogovaramo tu osobu. Pa šta smo zaboravili? Zaboravili smo na ono pitanje koliko je grijeha za koje se ti bola nikad nisi pokajao. Kakav drugi trebaš upozoriti ako ti iskren nije? Ali te vidi sa sobom. Na čemu si ti? I onda kaže poslanik alejhiselam, u pogledu vjere, u pogledu ahireta, gledaj onog iznad. Gledaj one hafize, gledaj one pobožnjake, učenjake, muderize, evlije, ashabe. I šta je specifično za nas ljude? Mi kad vidimo, posebno ljude koji su nam bliski, supružnici, roditelji, braća, sestre, bude nam teško kad vidimo da te osobe ne mogu da budu dobre ko mi u nekom pogledu. Ne možemo da shvatimo kako ne mogu biti onakvi kakva su naše očekivanja. A s druge strane, kako se ne zapitam, pa zašto mi ne bi bili? Ako već tako posmatramo, ako već lako biti neko drugi, zašto mi ne bi bili hafiz? Zašto mi ne bi znali neku zbirku hadisa na pamet? Zašto mi ne bi zašto nam ne bi noge otjecale na ruku učeći, na noćnim namazima? Zašto ne bi svako drugi dan postali slično tome? Htjeli bi da drugi budu ko mi, ali kad mi trebamo biti malo bolja verzija, tu već imamo dosta više razumijevanja. I evo, radi bereketa svakako, pročitat ćemo i hadis, ali evo, pošto je već preko pola sata, pročitat ću ga na bosanskom jeziku kako bi se okoristili, kako bi nastavili čitanje ove zbirke hadisa Buharine. Na samom svakako početku čitanja proučimo jednu fatihu pred dušu imam Buharije. Lidane, lidane. Poglavlje, izlazak na Musalu bez mimbera, 956. hadis. Kaže, pričao nam je Sejd bin Ebu Merijem, njemu Muhammed bin Džafer ovog obavijestio Zejd, prenoseći od Ijada bin Abdullaha bin Ebu Serha, on Ebu Sejd el-Hudrija, koji je rekao. Allahu poslanik, salallahu alaihi vasalem, izlazio bi na prvi dan Ramazanskog i Kurban Bajrama na Musalu. Ovdje bi otpočnjao klanjanje Bajram namaza. Potom bi se okrenuo i stao prema svijetu, a svijet bi još sjedio u svojim redovima, održao im predavanje, davao savjete i oporuke i zapovjedao im koristan rad. Ukoliko bi htio odvojiti kakvu izaslanstvo, odvojio bi ga. Nešto naredio bi, a potom bi se vratio kući. Ebu Sejd kaže, tako je svijet postupao sve dok jednog Kurban Bajrama ili Ramazanskog Bajrama nisam izašao s Mervanom, koji je tad bio namjesnik Medine. Kad smo došli na Musalu, tu je već bio postavljen mimber koji je izgradio Kesir bin Salt. Kad je Mervan, taj namjesnik Medine, htio da se na njega popne prije nego je klanjao namaz, ja ga povukao za haljinu, a on mene popije se na mimber i održa hudbu prije klanjanja namaza. A znamo je li tako da se kod nas kad Bajram namaz klanjamo, prvo se klanja Bajram namaz, onda efendija se penje i znači drži hudbu. Ovaj uradio
obratno. Ja mu rekao, tako mi je Allaha izmijenio si redoslijed. Ebu Sejde odgovorio, ono što ti znaš prošlo je. Tako mi Allaha dodado, ono što znam bolje je od onog što ne znam. On nastavi, svijet kod nas ne bi sjedio poslije obavljenog namaza, pa sam ja zato i održao predavanje prije namaza. Ovo je bio 956. hadis i evo, moglo bi se dosta poruka izvući iz ovog hadisa, ali i slični hadis nam dolaze i u narednim halkama. Ono svakako što je, imao sam više poruka u nijetu da vas vama podijelim, ali evo, možda najvažnija nekako na kraju je taj bajram. Je ova sama ta pojava bajram namaza, to što nam je Allah Dželšanu te bajram učinio posebnim u našim životima. To je nešto posebno. To bi trebalo da bude posebno kod nas. Isto kao što na sedmičnom nivou bajram je džuma namaz, petak. To je sutra. Pa i ova noć uoči petka mu parek zbog petka. I onda šta bi trebalo doista, molim vas. Udu ila sebili robike bil hikmeti vol mevu izlatil hasene. Kaže, pozivaj na put gospodara svog mudro i lijepim savjetom. I kaže drugi hadis, da Allah tvojim sebebom nekog uputi bolje ti od krda crvenih deva ili kaže od dunjalka i svega na dunjalku u drugoj predaj. Šta želim ovim da vam kaže? Petak je poseban, bajram je poseban, rođendan, godišnjice, nove godine, razni datumi, oni su posebni u našem životu. Ali ne možemo tražiti nagradu od Allaha u tim danima. Molim vas, pokušajmo mudro pozivati, posebno naše najmlađe, naše supružnike, one oko nas, da zavole ono što je posebno kod Allaha. Jer blago onom kome je posebno u životu, što je posebno kod Allaha. Pa šta ćemo petkom? Da li je to surake? Da li ćemo se obući najljepši? Na poslu, u školi podijeliti neke kolače? Da svi primijete da se mi drugačije ponašamo tim danom. A posebno za bajram. Za bajram treba da su to najbolji pokloni. Da se najviše radujem, da najviše obilazim jedne i druge. Nešto o tome sam već spominju i vjerovatno će biti prilike da se opet spominju o tom bajramu i koliko je bitno da ga učinimo posebnim u našem životu. I za kraj, znači, podsjećam vas još jednom na ta dva pitanja, pa vas molim sebe prvog da razmislimo, da tragamo za odgovoru. Koliko je blagodati na kojima se nikad nismo zahvalili, koliko je grijeha za koje se nikad nismo pokajali. Allaha molim da nas učini od onih koji su svjesni njegovih blagodati i koji su svjesni grijeha koje čini. Amin, ja rabbel alemin. Euzubillahi minešajtanir rađim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, a nemoj nas kazniti. Molimo te, gospodaru, da nam najdraži dan bude dan u kojem ćemo pred tebe stati. Molimo te da nam se tog dana smiluješ. Molimo te, gospodaru, da ne osramotimo umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, gospodaru, čuvaj nas dok po zemlji hodamo, čuvaj nas kad nas u nju spusti na dan, kad nas iz zemlje proživiš. Molimo te, gospodaru, onome ko želi dobro islamu i muslimanima podari svako dobro, a ko želi ono drugo spriječi ga našim rukama, jezicima i snagom. Dragi Allahu, pomozi nas da blagodat spoznajemo kroz njeno trajanje, zaštiti nas toga da blagodat spoznamo samo zato što smo izgubili. Bože, molimo te, svjetlo islama čuvaj u našim krajevima do sudnjeg dana. Nemoj nam uskratiti blagodati ovog okupljanja u tvojoj kući, jer tek kad bi nam to uskratio, shvatili bi šta smo imali, a nismo znali cijeniti. Najvećim imenom te molimo, gospodaru, ne prepuštaj nas nama samima, nikoliko je treptaj oka. Molimo te, gospodaru, čuvaj nas, naše porodice i umet tvog miljenika. Amin, ja rabbel alemin, wa ahiru davanan, alhamdulillahi rabbel alemin, al-fatiha.